dobrodošli na kanal Codex Militarija. Indija i Pakistan ponovno bombardiraju jedni druge u Kašmiru, izvoru sukoba otkad se ove dvije države postale samostalne. Ovaj sukob vjerojatno neće prerasti u otvoreni rat, ali izvjesno je da će sukob niskog intenziteta, karakteriziran zračnim borbama i udarima, biti prisutan još dugo. U ovom videu ćemo dati malo konteksta ovog dugog sukoba, a onda ući u usporedbu zračnih snaga obje strane. Prvo, vrlo kratki presjek situacije. Kašmir je velika regija na sjeverozapadu Indije koja ima podijeljeno stanovništvo i oko koje se već vodio niz ratova između Indije i Pakistana. Ta granica je danas međunarodno nadzirana i zove se Line of Control ili LOC i de facto je granica te dvije države, iako to nije de jure. No LOC sadrži malen broj UN-ovih promatrača i nikakve vojne snage i sukobi preko granice su česti. S pakistanske strane to je niz islamističkih terorističkih organizacija koje vjerojatno financira sam Pakistan, a koji provode napade na indijskoj strani. 2019. godine je bombaš samoubojica pobio 40 indijskih vojnika, što je izazvalo zračne udare s indijske, a potom i pakistanske strane, i obaranje jednog indijskog MiG-21. Neposredan povod za sukob ovog tjedna je bio napad na odmorište s indijske strane, u kojem je paljbom malokalibarskog oružja ubijeno 20-ak indijskih građana. To je izazvalo udar Indije preko granice, koristeći dalekometna oružja poput Bramosa, Skalpa ili Hamera na 9 kampova za obuku terorista u Pakistanu. Pakistanske zračne snage su očekivale udar i dogodila se dalekometna zračna bitka, u kojoj je potvrđeno da je oboren barem jedan Rafale, a obje strane tvrde i nekoliko drugih zrakoplova. U idućim danima Indija i Pakistan su nastavili zračne udare kao odmazdu za udare druge strane, te situacija prijeti da će izazvati širi sukob. Prvo ću predstaviti čime raspolažu Indija i Pakistan u zraku, a na kraju ću dati svoj komentar o sukobima u zraku, iako se odmah moramo graditi da je teško saznati što je prava istina. Ako već niste, pozivam vas da se pretplatite na ovaj kanal da ne propustite slične videe u budućnosti. Indija je daleko veća zemlja od Pakistana. Što se tiče stanovništva, Indija je prešla Kinu te ima oko 1,4 milijarde ljudi, a Pakistan 240 milijuna. BDP Indije je 17,6 bilijuna dolara, a Pakistana 1,5 bilijuna. Vojni proračun Indije je 86 milijardi dolara, a Pakistana 10,2 milijarde. Ta razlika se stalno povećava tijekom godina. Recimo, 80. je indijski proračun bio 3,4 puta veći od pakistanskog, a danas je to 8,5 puta. Trend zadnjih godina je da indijski proračun raste, a pakistanski je čak pao za milijardu dolara, zato što je država u teškoj ekonomskoj krizi. MMF je nedavno odobrio novi hitni zajam od milijardu dolara da država ne bankrotira. Zašto? Zato što je Pakistan nuklearna sila i njen bankrot, odnosno raspad vlasti, nije prihvatljiv nikome. Pogledajmo usporedbu ove dvije države u zraku. Situacija je vrlo zanimljiva zato što imamo ogromnu raznolikost država podrijetla, godišta i nadogradnji različitih sustava. Najvažniji zrakoplovi koje Indija ima su 36 Rafala i 260 Su-30, dok ostatak brojki popunjavaju Mirage 2000, MiG-29, uglavnom na usavršenom UPG standardu, lokalni Tejas i MiG-ovi 21 na indijskom standardu Bizon, koji je najbolja verzija ovog zrakoplova danas. S pakistanske strane vidimo zaokret od američkih i francuskih do kineskih zrakoplova, što je vrlo zanimljivo budući da oni nemaju veliko borbeno iskustvo. Pakistan je stoga za Kinu idealna podloga za testiranje svojih novih borbenih sustava. Najmoderniji zrakoplovi su 30 kineskih J-10 i uglavnom lokalno proizvedenih 170 J-F-17, te oko 75 F-16 uglavnom na blok 52 ili MLU standardu, dakle na razini onih isporučenih Ukrajini, iako ima i starijih. Brojke popunjavaju J-7, kineska varijanta 21, i Mirage 3 i 5. Možete primijetiti da obje strane imaju francuske lovce, jer oni će vam bez problema prodati svoju tehnologiju, dokle god možete platiti. Dakle, vidimo da je Indija u prednosti, ali naravno priča je složenija i vrag je u detaljima. Iako Indija ima prednost u brojevima i čak možda u kvaliteti zrakoplova, Indija također ne može koncentrirati cijelo svoje zrakoplovstvo protiv Pakistana. Granica s Kinom mora biti čuvana, a nešto mora biti spremno i na granice s Bangladešom, a i za kontrolu Indijskog oceana. Pakistan pak može koncentrirati 100% svog zrakoplovstva na granici s Indijom. Također, u igri je i protuzračna obrana, o kojoj ćemo pričati kasnije.
Vrijeme je da pogledamo varijante i sposobnosti zrakoplova koje smo upravo naveli. Perjanica indijskog zrakoplovstva je 36 Rafala. Radi se o F3R Plus standardu specifičnom za Indiju, s AESA radarom RBE-2AA iz verzije F4, izraelskom kacigom, naprednijim infracrvenim senzorima i indijskim sustavom komunikacije, ali bez napredne obrade podataka, senzorske fuzije ili nadograđenog sustava elektronskog ratovanja i dijagnostike u održavanju kao na verziji F4. Ali bliže je varijanti F4 nego F3. Indijci za ovu verziju imaju svo naoružanje koje Rafale može nositi, dakle rakete Meteor, Mika, Scalp i bombe Hammer. Su-30 MKI je lokalno proizveden Suhoj sa kombinacijom indijske, francuske i izraelske elektronike. Okvirno je blizu standarda Su-35. Koristi nešto stariji Bars N011M radar, dok Su-35 koristi noviji Irbis E. Radi se i dalje o moćnom radaru zbog njegove veličine, dometa oko 400 km. Indijci planiraju nadograditi svoju flotu s domaćim AESA radarima u budućnosti. Također, Indija ima najnovije rusko naoružanje za njega, a na fotografijama se često viđa sa R-77, ruskom ekvivalentu Amramu ili lokalnim raketama Derby ili Astra. Može koristiti laserski navođene bombe, dalekometne projektile KH-59, izraelski Rampage i raketu Brahmos. Vrlo napredan supersonični krstareći projektil za kopnene ili pomorske ciljeve dometa 500 km. Su-30 je zbog svoje veličine jedini zrakoplov koji može nositi ovu ogromnu raketu duljine 8 metara, i to samo na središnjoj podvjesnoj točci od 12 koliko ih ima. MiG-ovi 29 i Mirage 2000 su nedavno modernizirani i među najboljim su verzijama ovih zrakoplova danas. MiG-ovi mogu nositi rakete R-77, a Miraži se uglavnom oslanjaju na Miku, koja ipak ima manji domet od R-77 ili Meteora, pa je teško očekivati da će se koristiti ofenzivno protiv pakistanskih zrakoplova. Tejas je lokalno dizajniran i proizveden lagani lovac s izraelskim klasičnim radarom i 8 podvjesnih točaka na kojima može nositi lokalno proizvedene rakete Derby koje su aktivno navođene s dometom od 50 km. Također može isporučivati bombe Hammer, JDAM i drugo navođeno oružje. Razvoj i proizvodnja su bili vrlo spori, pa ih je od 2016. proizvedeno samo 30-ak. Planirane su nadogradnje izraelskim, odnosno lokalnim AESA radarima, no veličina zrakoplova, koji je manji i od Gripena, znači da će uvijek biti jeftinija alternativa nadopuna većim, potentnijim zrakoplovima. Indija je nekad imala preko 400 zrakoplova MiG-21, koje je nadogradila na varijantu Bizon, s dalekometnijim radarom dometa 60 km, novom elektronikom i mogućnosti lansiranja rakete R-77, koja ima veći domet od radara koji Bizon nosi. No, ima i mogućnost prilagodbe putanje putem senzora drugih platformi. To ga čini upotrebljivim za zračnu borbu i na srednjim udaljenostima. No, Tejas je razvijen specifično da zamijeni MiG-21, koji će po planu izaći iz upotrebe ove godine. Za ulogu jurišnika Indija ima 100-tinjak zrakoplova Sepekat Jaguar iz 60-ih, koje, zanimljivo, nadograđuju istim AESA radarom kao Tejas, koji će ga zamijeniti u indijskoj službi. U trenutnoj varijanti nije koristan za zračnu borbu jer nema mogućnost borbe izvan vizualnog polja. S druge strane, pakistansko zrakoplovstvo nije za odbaciti. Kako smo spomenuli, u posljednjim desetljećima su se okrenuli Kini kao strateškom partneru. Možda su američke sankcije i bombardiranje talibanskih baza unutar Pakistana imali malu ulogu u tome. Kineski zrakoplovi su danas najbrojniji i najmoderniji u pakistanskom zrakoplovstvu. No može se primijetiti da jača suradnja i s Turskom, od koje su kupljeni dronovi Bayraktar i Akinci, te iskazan interes za sudjelovanjem u razvoju i kupnji turskog lovca Khan, možda u pokušaju da država bude manje ovisna o Kini kao glavnom sigurnosnom partneru. Najbolji lovac kojim Pakistan raspolaže je kineski J-10C, moćni zmaj, srednje veličine i maksimalne borbene težine oko 20 tona, dakle između Gripena i Rafala. Oko 30-ak je isporučeno do sada, a moguće i svih naručenih 36. Radi se o modernom lovcu koji dizajnom jako podsjeća na izraelski otkazani Lavi s prednjim kanardima, modernim AESA radarom i najnovijim kineskim naoružanjem koje nosi na 11 podvjesnih točaka. Za borbu zrak-zrak tu su rakete PL-8, 10, 12 i 15. Ističe se PL-15, vjerojatno u reduciranoj izvoznoj varijanti PL-15E, koja ima domet blizu 200 km, što je potencijalno izjednačava s Meteorom,
Iako, Meteor ima prednost ramjet motora koji omogućava ubrzanje u terminalnoj fazi i time otežava meti da pobjegne. PL-15 ima klasičan dizajn, što znači da ima veću početnu brzinu od Meteora, no ta brzina postepeno opada, jer se motor ne može ponovno paliti u letu. Raketa ima mogućnost korekcije putanje putem senzora s drugih platformi. Ono što nije poznato jest koliko ovih raketa Pakistan ima u svom inventaru. Za djelovanje zrak-zemlja, ovaj zrakoplov ima niz satelitski i laserski navođenih kineskih oružja. Radi se o vrlo sposobnom zrakoplovu, koji je po većini svojih značajki vrlo blizu Rafalu. Dakle, gledajući najbolje zrakoplove, Pakistan i Indija su ekvivalenti. Idući lovac po važnosti za Pakistan jest IF-17 Munja. Radi se o lokalno proizvedenom lovcu koji koristi oko 60% lokalno proizvedenih komponenti i oko 40% uvezenih kineskih. Radi se o lakom lovcu s maksimalnom težinom od 13,5 tona u poljetanju i 8 podvjesnih točaka, iako je viđeno varijantama s 2 rakete po podvjesnoj točci. Pakistan ima oko 130 varijanti Blok 1 i 2, te oko 40 varijanti Blok 3, uz kontinuiranu proizvodnju daljnjih zrakoplova. Blok 1 i 2 su ograničeni na klasičan radar i rakete PL-12, koji su kineski ekvivalent Amramu. To ih otprilike smješta na razinu F-16 Blok 52. Međutim, Blok 3 verzije su bitno naprednije, sa ESA radarom dometa oko 200 km i sposobnosti da lansira već opisane dalekometne rakete PL-15. Toga potencijalno čini vrlo opasnim u obrambenoj ulozi, gdje s odgovarajućim oružjem ima značajnu prednost u dometu, primjerice protiv glavnog indijskog lovca Su-30 MKI. No naravno, radi se i o manjem lovcu, kraćeg dometa i s bitno manjim kapacitetom za oružje, što ga limitira u ofenzivnoj ulozi. Nakon toga, Pakistan ima oko 75 lovaca F-16, od kojih je veći dio na Blok 52 ili MLU standardu, koji je starije zrakoplove digao na razinu Blok 52. O ovom zrakoplovu postoji poseban video na ovom kanalu, poveznica će biti u opisu. Rakete koje koristi su Amram C5 s dometom 100 km, što ih i dalje čini relevantnim u zračnim sukobima. IS-7 je kineska varijanta MiG-21 i na izlaznim je vratima budući da se zamjenjuje bitno boljim IF-17. Pakistan ih ima još oko 40-ak, a radi se o nižem standardu od indijskog bizona s radarom dometa 40 km i bez mogućnosti lansiranja raketa preko horizonta, odnosno ograničen je na rakete Sidewinder, Magic ili kineske ekvivalente. Na posljedku, za napad na kopnene ciljeve tu je Mirage 3 i 5, koji su prilično zastarjeli u odnosu na modernije zrakoplove i neće imati ulogu u zračnim borbama. Ovih zrakoplova ima oko 40 za svaki tip i zamjenjuju ih moderniji i bolji IF-17. Prije nego što prijeđemo na protuzračnu obranu, moramo spomenuti potporne zrakoplove. Zanimljivo, Pakistan ima prednost u avaksima, sa 9 zrakoplova Saab 2000 REI i 4 kineska ZDK-03, uz 4 tankera. Indija ima samo 6 avaksa, 3 brazilska Embraera i 3 ruska Il-76, uz 6 tankera. Indija pak ima prednost u protuzračnoj obrani, jer raspolaže sa 8 dalekometnih baterija S-400, 2 baterije izraelskog Baraka 8 srednjeg do dugog dometa, uz sustave kraćeg dometa Spider i lokalni Akash, te nekoliko drugih ruskog podrijetla. Pakistan pak raspolaže s nekoliko kineskih dalekometnih sustava HQ-9, dometa 150 ili više kilometara, 8 ili više sustava HQ-16, dometa 40 do 50 km, i drugim sustavima kraćeg dometa. No ponovno, Pakistan može koncentrirati sve što ima uz indijsku granicu, dok Indija mora paziti i na druge granice, što izjednačava stvari. Dakle, što se dogodilo na nebu iznad Kašmira? Nemoguće je znati, budući da obje strane izbacuju toliko propagande da je teško razaznati šum od stvarnih događanja. Ono što je sigurno jest da je oboren jedan Rafale, da su indijski zrakoplovi Su-30 odbacivali neispaljene projektile BrahMos na tlo, te da je niz projektila pogodio svoje ciljeve. Indija će reći da su to kampovi za obuku terorista, Pakistan da su gađali civile. Prvo bih spomenuo da je lako moguće da Pakistan ima prednost u dalekometnom prepucavanju. Naime, s obzirom na suradnju s Kinom, za očekivati je da je raketa PL-15 integrirana za korekciju putanje u suradnji s avaksom Saab 2000 REI, koji ima domet i do 450 km. Isti radar je Kina navodno kupila od Švedske i instalirala ga na svom avaksu KJ-200. Iako je teško pronaći informaciju da li je riječ o radaru švedske proizvodnje ili je samo kopiran od strane Kine.
što ne bi bilo prvi put i svakako je olakšano činjenicom da Pakistan ima taj radar. Izvana svakako izgleda identično. To bi značilo da čim AWACS detektira indijsku metu, lovci mogu lansirati rakete, a AWACS će preuzeti navođenje do terminalne faze. Na taj način, pakistanski zrakoplov ne mora uopće koristiti svoj radar, već samo lansirati raketu. Zrakoplov poput Rafala će sa svojim naprednim sustavom Spektre znati da je AWACS u području, ali sustav neće upozoriti pilota da ga nešto cilja, sve dok PL-15 ne upali svoj radar, neki 30 km od Rafala. A onda je vjerojatno već prekasno za izmicanje. Indijski AWACS-i vrlo vjerojatno nisu integrirani na isti način s Meteorom, kao niti radari u sustavu S-400. Prevladavajuća teorija je da je ovo oborilo Rafala, čiji su ostaci pronađeni na tlu. Naravno, ne možemo isključiti niti druge metode, poput sustava HQ-16 ili raketa kraćeg dometa poput Amrama. No ovo bi potencijalno bilo najveće iznenađenje za Indiju. Poznato je da je Pakistan očekivao napad i imao zrakoplove u zraku. Naročito nakon što su nekoliko minuta prije samog napada osvanule objave pakistanskih tajnih službi da je obrana spremna. Dodatno, postoje fotografije dvije rakete BrahMos na tlu, koje su na izgled samo odbačene, bez da su lansirane. To je jasno zato što su raketni boosteri još u jednom komadu na raketama. To potencijalno znači da su se Suhoji koji ih nose našli pod napadom prije nego što su došli do točke lansiranja i da su odbacili te projektile teške 3 tone da bi lakše manevrirali i izbjegli pakistanske projektile. Što će se dalje događati nije poznato i ne usudim se prognozirati. A vjerujem da niti jedna država nema želju ući u otvoreni rat, a nuklearno oružje nije faktor u trenutnoj situaciji. To bi bilo to za ovaj video. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ako već niste i nadam se da se uskoro opet vidimo.